Dodatak na tuđu negu i pomoć u Staropazovačkoj opštini tokom protekle godine primalo je 511 lica sa različitim zdravstvenim problemima i poteškoćama. Postavlja se pitanje ko donosi odluku o ostvarivanju prava na ovu vrstu pomoći države. Pravo na novčanu naknadu za pomoć i negu drugog lica ima osiguranik i korisnik penzije kome je zbog prirode i težine povrede ili bolesti neophodna pomoć i nega za obavljanje radnji radi zadovoljavanja osnovnih životnih potreba. Po zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju pravo praktično imaju samo nepokretni slepi i oni koji bez tuđe pomoći ne mogu da se hrane, oblače niti kreću po kući, kao i oni koji su na dijalizi. Organ veštačenja je ovde bitan, odnosno to je invalidska komisija, odnosno komisija Republičkog fonda za PIO koja radi veštačenje, dostavlja nalaz i mišljenje koje je u centru i centar na osnovu tog nalaza priznaje pravo ili ne priznaje pravo na dodatak za negu i pomoć drugog lica. Kako saznajemo, u Staropazovačkom centru za socijalni rad među korisnicima su uglavnom penzioneri sa veoma niskim primanjima i zdravstvenim oštećenjima. Iznos redovnog dodatka za tuđu negu i pomoć iznosi 10.869 dinara, dok primaoci uvećenog dodatka sa 100 od 100 oštećenja primaju 26.974 dinara mesečno. Što se tiče uvećenog dodatka, to pravo isključivo ide preko centra, znači i penzioneri koji primaju tuđu negu preko fonda za PIO, ako imaju 100% telesno oštećenje po jednom osnovu ili po dva ili više osnova 70% telesno oštećenje, imaju pravo na uvećan dodatak, dobijaju potvrdu od PIO fonda, tu potvrdu donose u centar i centar onda odlučuje o pravu na uvećan dodatak. U slučajevima kada invalidska komisija proceni da zdravstveno stanje može da se poboljša, zakazuje se kontrolni pregled. U Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi navode da upravo zbog toga zloupotreba ostvarivanja prava na ovu vrstu pomoći nije moguća, jer su primaoci ove naknade dužni da svake godine, a nekada i češće, obavljaju zdravstvene kontrolne preglede.